Za donetu odluku glasali su poslanici vladajuće koalicije, a prethodno je pokrajinski sekretar za energetiku Nenad Stanković izvestio Skupštinu o posljedicama gašenja Elektrovojvodine. On je naveo da se u predlogu zaključaka o kojima se raspravlja ocenjuje da je gašenje štetno po pokrajinu i njene građane. Stanković je dodao i da pokrajinska vlada insistira na realizaciji svih zaključaka za koje su glasale sve poslaničke grupe o tom pitanju još 2012. godine. Predsjednik pokrajinske vlade Miroslav Asin naveo je da ovo nije prvi put da se Vojvodini oduzimaju nadležnosti, istakavši da je sednica samo prvi korak koji će pokrajinska vlada preduzeti da to spreči. Predsjednik poslaničke grupe naprednjaka Predrag Matejin rekao je da se Demokratska stranka kao predlagač ove tačke dnevnog reda jasno otvorila i pokazala da je autonomaška stranka. On je naveo i da su optužbe da je reč o otimanju i pljački imovine zamena teza. Inače, vlada Srbije je zaključkom od 23. aprila dala saglasnost za pokretanje postupka statusne promjene u okviru EPS-a, kojim je predviđeno da se i Elektrovojvodina pripoji privrednom društvu Elektrodistribucija Beograd. Više stranaka je osudilo takvu odluku, a pokrajinska vlada je 6. maja saopštila da je najavljeno gašenje Elektrovojvodine štetno po interese autonomne pokrajine Vojvodine i građana. Na dnevnom redu današnjeg skupštinskog zasjedanja našli su se i izveštaji o poslovanju Garancijskog fonda autonomne pokrajine Vojvodine, Pedagoškog zavoda Vojvodine i Zavoda za ravnopravnost polova za 2014. godinu.